inicijativna odluka koja praktično počinje proces pripajanja, koji je vrlo složen i kompleksan i zahteva niz odluka i niz promjena koje će, nadam se, dovesti do boljeg funkcionisanja i obavljanja komunalnih usluga našim građanima, a vezane za rad komunalnog preduzeća i javna rasveta, kao i svih onih zahteva koje oni treba da ispune, a vezani su za tržišno poslovanje tokom svog rada.